gradski prevoz u Sarajevo od jutro saobraća u punom kapacitetu. Međutim, kako uprava tvrdi, bojaznost od štrajka još uvijek postoji. Zbog toga je i održano ročište pred općinskim sudom u Sarajevu, gdje je uprava ovog preduzeća tražila zabranu štrajka. S druge strane, tuženi samostalni sindikat ovog preduzeća tvrdi kako nije organizirao štrajk. GRAS još uvijek računa gubitke. Analizom za nekoliko dana u narednom periodu možemo dati informaciju kolika je šteta po GRAS-u. Bez obzira na probleme u GRAS-u, građani su ti koji su najviše ispaštali. Podsjećamo, za vrijeme štrajka radnika GRAS-a nije saobraćalo niti jedno vozilo ovog preduzeća. Tačno je da u zakonsku ispoštovanom štrajku treba izaći 50% saobraćaja. Mi u nekim vidovima saobraćaja smo možda čak i ispod 50% u nekim danima. Jedini odgovor jeste da umjesto jednog monopolističkog položaja koji GRAS sada ima, po mom mišljenju, to jedno tržište koje se zove tržište javnog prevoza u Sarajevu treba liberalizirati. Posljedica obustave rada javnog prevoza je i obustava nastave u školama. Kako se normalizirao saobraćaj, sutra se nastavlja i škola. O nagomilanim problemima GRAS-a odlučivaće Skupština kantona Sarajevo u narednom periodu. Građani u federaciji